Odgovarajući na pitanja novinara u parlamentu Srbije, Gojkovićeva je rekla da je izjava predsjednika Srbije Aleksandra Vučića o tome da će iznijeti podatke o miješanju određenih stranih obaveštanih službi u izbore bila vrlo jasna. Sačekat ćemo da on iznese relevante podatke koje ima. Ono što Srbija radi na teritoriji Republike Srpske, to je sigurno pomoć da život u tom entitetu BiH bude bolji, rekla je predsjednik Skupštine Srbije Maja Gojković. Pomažući Republiku Srpsku sigurno pomažemo i čitavu Bosnu i Hercegovinu. I ne vidim ništa sporno što Srbija podiže zabavišta, obdaništa, dečije ustanove, što pomaže podizanje škola na teritoriji Republike Srpske i ono što je kruna našeg uspeha i saradnje je sigurno podizanje bolnice. Gojkovićeva je navela da Srbija time podržava život, a ne miješa se u unutrašnju političku situaciju u BiH. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović rekao je da vjeruje da je Vučić čovjek koji je najbolje informisan na ovim prostorima, te da je, kako je naveo, miješanje Srbije pomaganje u izgradnji vrtića, škola, domova. Poslednja podrška odavde je išla i u lokalnim zajednicama u Federaciji i u lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj. Ako to neko misli da je miješanje, onda ne, ali ako se misli na neko drugo, da je to sugerisanje, da je to uticaj, da je to, toga sigurno nema, to su nečije pretpostavke, želje da to Srbija radi. Čubrilović je razgovarao i sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, te su zajedno konstatovali da u Beogradu postoji veliko razumijevanje između Srbije i Srpske, kao i dobri politički i ekonomski odnosi na osnovu sporazuma o specijalnim paralelnim vezama. Čubrilović je prethodno danas sa predsjednikom Skupštine Srbije Majom Gojković potpisao memorandum o formiranju komisije za saradnju parlamenata Republike Srpske i Srbije.